stvarima, ali eto, predsjednik te Evropske rukometne federacije, Austrijanac, pa ne znam, eto, uvijek ta nešto, uvijek nešto. Nećemo alibi tražiti večeras. Plašimo se sudaca, plašimo se, tako dalje, tako dalje. Poljaci su suci Bogdan Lemanović i Marek Baranovski. Felix Rac iz Švicarske je delegat ovog meča. Utakmica je počela. Sretno, momci. Sretno. Evo sportski tu poznat. Tu je Janko Božović, 23 gola. On je vrlo opasan igrač. On je najopasniji vanjski igrač. Pored Jure koji se vrati, on je najopasniji njihov igrač. Prvi napad domaće reprezentacije. Evo prvo faula. Krenuli smo sa najjačom obrambenom postavom. Vranješ, Terzić, sredini Prce, Panić. Izuzetno jaka odbrana i mislim da će večeras oni da izguraju veći dio posla. Iskusni žjuraj u reprezentaciju. Evo prve odbrane. Golman voli ovo, je li tako? Svaki gol prva odbrana. 3-0 vodi Austrija. Bilik je strelac. Nikola. Evo ga. Evo ga, 3-1. Konačno pogodak. Općina. Dobro je, krenuli smo zabijati sa krila, što je vrlo bitno za Općinu. Nije bilo, ja mislim, protiv Španije ni jednog jedinog gola s krila. Upravo to. Prce. Austrija nam igra duboko odbranu zato što mi imamo malo teže bekove. Tako da pivoti će morati malo više da rade. Evo upravo ove stvari. Bravo. Bravo. 4-2. Vrlo lijepo. 2 puta. Konačno, kao da se nisu nadali ovome sada Austrijanci, to moram reći. Predragović koji je debitovao protiv Španije postiže svoj prvi gol. 4-2. Samo polako, moram vam reći da, poštovani gledalci, da je Benjamin Burić vrlo temperamentan ovdje kao gost komentator. Ništa od ovoga. 9. Evo, Vranješa, Prce, Panić. Lijepa to lopta, gol. 5-3. Vranješ. Odlična akcija. I to sa igračem manje. Upravo. Prvi pogodak Vranješa. Na -2 smo. Evo tamo tada Terzić daje podršku. Ostao je Terzić na klupi. Opet sviran faul. Sve nam sviraju prvih 7 minuta. Jednostavno ništa nismo dobili. Dobro, na poklon. Već su nam pokazali u kojem smjeru da ide utakmica od strane sudija, tako da ne trošimo živce na njih i riječi, bolje da se skoncentrišemo na igru. Mislim na igrače. Bravo. Stativa. Bravo. Ajde, evo naše lopte. Ma ne mogu sad da vjerujem da i Austrijanci su pogriješili. Dobro je. Smirite se malo, momci. Malo i stečaj nam treba. Idemo sada po četvrti gol. Moram da pohvalim odličnu odbranu Grahovca. Da. Vrhunska odbrana. Druga. Odlična forma. Lopta je za našu reprezentaciju. Evo tu Prce kao najiskusniji, Panić koji je već sada, rekli bi, iskusan igrač, ali u najboljim godinama, u najboljoj snazi. Čekamo njegove golove, ali znaju Austrijanci odakle dolazi najveća opasnost. Sigurno. Iskreno začudila me ova odbrana Austrije što igraju ovako duboko. Prce, Tarabokija. Prce, Panić. Prce. Zaustavljen napad. Koristi sada Šuman najiskusniji igrače. Ovdje, tu prije svega mislim na Prcea. Od samog početka mislim da nam iskustvo to je potrebno i tekako u ovakvoj utakmici. Pogotovo ovi prvi 10-15 minuta. Opet fina akcija. Bravo za Općinu. 5-4. Predragović.
Predragović, izvini. To je već njegov drugi gol. Odlična akcija, odlično. Bravo. Malo smo ih iznenadili sad sa ovim golovima sa krila. Upravo to. Oni su izašli duboko da igraju protiv naše vanjske linije, uopće se nisu nadali ovim golovima sa krila, a mi smo i 3, ako se ne varam već sada. Tako je. Volim te Bosno, čuje se u dvorani u Beču. Uzeli smo loptu, evo prilike sada za kontranapad. Evo šanse za izjednačenje, 5-5. Bravo! Kakav kontranapad, evo iznenađenja u našem timu. Predragović, divno. On igra u Bundesligi, u Balingenu igra odličnu sezonu. Tako za mene iskreno nije ovo iznenađenje, odlično krilo, što nam treba ovakvi lagani golova. 5-5, poštovani gledalci. Bilo je 5-2 i 3-0 za reprezentaciju Austrije. Božović, sada malo tu. Da vidimo šta je sada. Odlično sada odbrana naša igra. Odlično sada igra naša odbrana. Odlično, baš odlično. Uvodnih 3-4 minute smo pravili greške i u odbrani i napadu, međutim sad igramo odlično i samo da ovako nastavimo. Ima dosta naših navijača u dvorani, to je podrška koja nam treba. Božović još nije došao u poziciju da šutira na ovoj utakmici ni jednom. Evo sada stative naša lopta. Odlično, odlično odbran igramo, stvarno odlično igramo. Gol! Gol! 6-5 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. Bravo! Prvi time-out. Prvi time-out, je to bio Panić. Da, Panić je zabio gol, odlično, odlična akcija, igramo brzo, povučemo tu polu kontru, dok se Austrija uopće nije ni naštimalo u odbrani, zabijamo golove, što je vrlo bitno da ne igramo 6-6, da se ne umaramo, tako da za sad igramo odlično, samo da nastavimo ovako. Optimista, Beljavi Vurić, veliki optimista, ovdje zato si uspio sine u sportu. Svaka ti čast, proglašen za najbolje golmana Bundeslige, poštovani gledalci, jedan od najboljih golmana svijeta, evo ga na komentatorskoj poziciji i vjerujemo, nadamo se i želimo da naša reprezentacija se plasira na evropsko prvenstvo. Idemo dalje, vodimo 6-5, 11. minut prvog poluvremena. Božović, rastrčani su naši igrači, čvrsto djelujemo tamo, opet fino. Predragović, fantastičan. Odlično otvaranje, odlično. I kakva intervencija, kakva intervencija. Evo kontra napada, evo šanse, gol! Gol, 7-5 vodi Bosna i Hercegovina. Nujić je strelac, bravo! 7-5, ali evo Grahovca, mijenjate fantastično. Odlično. Grahovac je u odličnoj formi u svom klubu, tako da nisam sumnjao ni 1% u njega večeras, samo da nastavi ovako. Opet Austrijanci, dobar blok, lopta za Grahovca, da vidimo, ima li kontre sada, ima li kontre, ma nemojte tako priješiti, molim vas. Šteta, faul u napadu. Faul u napadu, idemo momci, sad malo smiriti, dajte 8. gol. Terzić. Šansa, gol! 8-5 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. 8-5 Predragović, bravo majstore. Kakva serija, 5-0 naše reprezentacije u ovim trenucima. Nijednom nije pogriješio sa krila u ovoj utakmici. Nijednom. Svaka čast, majstor. Dosta golova. Za 12 minuta 8 golova smo postigli. Ali smo malo i primili, što je vrlo dobro. Velika podrška, sada su Austrijanci malo zbunjeni, u čudu su tu, ne da tu prce, tako je. Momci snažni, jaki, odlučni, željni trijumfa.
ruka, već malo pa se potiče. Ja mislim da je vrijeme za pasivno. Evo ga, pasivno. Potpuno su zbunjeni. Naša je lopta. Naša je lopta. Idemo sada treba polako. Sada treba smiriti. Imamo vodstvo 3 gola prednosti. Treba uvesti ekipu unutra. Sada nam treba siguran. Evo ti brata na parketu. Ajde, nekako sa srećom. Igra u sjajnoj formi. Igra odlično, što je. Igra u sjajnoj formi. 14. minut. Bosna i Hercegovina vodi. 8-5. Prce fauliran je. Vrlo iskusno igra Prce. Ovih prvih 13-14 minuta. Tarabokija. Opet Prce. Tarabokija je 7 metara. 7 metara. Božović, žuti karton. Tako je. Čudi se Božoviću, ali dobro. Šta ćemo sad Božoviću? I mi smo se čudili prvi 5 minuta. 7 metara, red je da, ako se sjećam, ona 2 u Skenderi, pa jedan ovdje, to su 3 zaredom promašena sedmerca. Dosta je. Ali mislim da je 9 metara. 9 metara. Mislim da je ranije svirano faul na Prci. Zato je se i Božović i Tarabokija čudili. Ali dobro, idemo do sigurnog gola sada. Burić, Tarabokija, Prce. Panić. Malinović je na parketu. Prce. Tarabokija. To su te tehničke greške koje nas prate. 8-6. Nema laganih dodavanja. Prce. Opet lijepa lopta i gol. Novi pogodak Nujić. Rekao si mi prije utakmice da bi volio da ga vidiš u postavi. Evo ga, 2 gola već. Božović prečka. Naša je lopta. 9-6 vodimo. Kakva lopta Graovca, šansa, ništa! Šteta! Dobro, igramo dobro. Ali to je rukomet, kakva utakmica, kakva lopta Graovca, fantastično i šteta sada, sjajna odbrana sa druge strane Tomasa Bauera. 9-6 je, odnosno gol. Karačić je po prvi put na parketu i dobio je šansu i on, da vidimo šta može uraditi. Trenutno Janci idu u kontranapad. Božović. Odlično odbrana od Ivana Karačića. Prce u žuti karton, ne? Za gore nešto što se dešavalo, dobio žuti karton, čini se. Vjerovatno. Bravo, Ivan. Da, odlično je ovo uradio. Mislim da su se već ovi koji su počeli. Opet greše. Terzić, smirit sada Prce. Tražili smo ovdje isključenje. Opet lijepo ubacivanje. Gol! Još jedan pogodak. Ovčina je sada strelac. Igram odlično večeras sa krilo. Odlično. Ko da sam i prozvao. 10-7 u same ražnje. Bravo majstore. 3 gola prednosti za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. 2 gola Alen Ovčina. Mi vježbamo non stop na treninzima to 6-6 kada imamo igrača manje. Tako, evo vidi. Stativa, šteta, lijepo odigrano, naša lopta opet. Novi napad imamo, tako da sada polako. Opet smo i po krilu probili ovdje. Čak i odličan šut Malinovića, iako to nije njegova pozicija, ali odličan šut. Prce, Karačić, Panić, Prce, bravo! Evo Prce, evo njegovog gola. 11-8 vodi naša reprezentacija. Bravo Nikola. Još nešto manje od minute smo sa igračem manje. Dobro je sad smo, dobro. Mislili smo da smo ovu loptu već izgubili. Mislim da je pas. Gol! Panić! 12-9. Novi pogodak. Bravo majstor. Opet plus 3. Brzo smo primili taj gol. Ali uzdača Terzić, čini mi se. Ja mislim da je Terzić. Jeste, Terzić. Malo mi spava, reditelj ovog prenosa, bravo.
Bravo Mirsade, 13-10, ne damo baš tako lako da se približe, ajmo stisnuti sada odbranu maksimalno. Našu reprezentaciju možemo biti prezadovoljni kako igraju do sada, samo da ovako nastave, da budu koncentrisani do kraja. Općina Karačić. Prce. Kakav gol Panića, kakav gol majstora. 14-11, kakav projektil je to bio. 3 gola prednosti, držimo stalno Marko Panić. Ali dobro, imamo 2 gola prednosti i samo da zadržimo do poluvremena. Prce. Opet se podigao Panić, opet se podigao Panić, 15-12, 30 sekundi igrača manje, ali ne mogu. Za sada prvo ime u austrijskoj reprezentaciji, 3 gola. Pa dobro, mislim i ove golove što je zabio, to je na igrača više što su imali penale, tako da još uvijek nisam Austriju vidio 6-6 da igraju protiv nas. Mi smo, ja mislim, već imali 3 ili 4 isključenja. Tako je. Ali nama faula. I bravo. Ne. Ma strašno. Ovo je strašno šta sviraju Poljaci. Ma strašno sada. Poljaci daju vjetar u leđa Austrijancima u ovim trenucima. Malinović ide vani 2 minuta. 5. isključenje za našu reprezentaciju. Ovdje... mislim da nema veze sa isključenjem ni sa penalom. Nevjerovatno. 15-13, 2 minuta ćemo imati igrača manje i novi penal za reprezentaciju Austrije. Novi penal. Da, nijedan nam gol nisu dali u posljednjih 10 minuta da nisu imali igrača više da nije bio Sedmjerac. Nevjerovatno. Upravo to i govorim. Baš bi želio. Šta sviraju ove penale, isključenja, ovo je stvarno... Pokušao je Prce sada. Jelinek sada još uvijek snažan, jako snažan Nikola Prce. Sve u svemu možemo biti zadovoljni zaista do sada kako igra naš tim uz sve ovo što se dešava. Jednostavno, ti možda nećeš to želiti da kažeš, ali vjetar u leđa je dao da čujemo. Slušaj, broj 1, moramo se pomiriti, moramo naći u vezi sudija, u vezi 2 minute, moramo naći to koliko smijemo. Druga stvar, imamo 5 sekundi, idemo, radimo 4, 10, molimo se, vratimo se u kolotečinu, baza odbrana, držimo kontru, ajde! Vrlo jednostavno je to rekao. Moramo imati jako odbranu, trčimo kontru, a moramo se pomiriti da suci će pomagati Austriji. Prce igra skoro cijelo vrijeme. Karačić. Fauliran je Karačić. Evo toga, šanse i gol. Bravo. Senjamin Borić, prvi pogodak na utakmici, opet vodimo 16-15. Treba sad samo mirno igrati odbran bez isključenja. Evo upravo. Pa je li ovo moguće? Pa je li ovo moguće, poštovani gledalci? Pa ovo je pljačka. U prvom poluvremenu 600 isključenje naših momaka. Daju nam golove iz penala i imaju non stop igrača više. Ovo je pljačka. Sigurni budite da se radi o tome da se Austrija plasira na evropsko prvenstvo. Ovo nema smisla. Ovo nema smisla. Ovo nema smisla. Pa nismo ni jednom dobili bukvalno šansu. A nevjerovatno. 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 Eto odbrane. Bravo gra! Bravo. Bravo, pa moramo ovako biti bučni, oprostite poštovani gledalci, ali emocije su velike, emocije su ogromne ovdje i kod mene i kod našeg Benjamina Borića, ali stvarno nema smisla
da tako suci jednostavno su odlučili da navijaju za Austriju. Nema potrebe, sport je ovo, ajmo sportski pobijediti Austriju u Beču i ići na evropsko prvenstvo. Imamo prednost, 16-15, 27. je minut. Panić, Vega, Karačić. Ista situacija kao kod Austrije, pa nema penala. Našao je prostor, ušao i evo na drugoj strani izjednačenje 16-6. 2,5 minuta. Nije bilo ovo faul. Naša je lopta, nevjerovatna odbrana. Ajmo, momak Predragović je ponovo unutra, sjajno otvorio ovu utakmicu. Sjajno otvorio ovu utakmicu. Tako je. Ali sada nije dobro što smo razbranili golmana. Evo 2 minute, evo 2 minute. Izađi napolje, molim te. Izađi napolje. Konačno poš, isključenje. Mislim da je gol. Naravno da bi trebao biti gol. Bravo, odlična kombinacija. Drugi gol. Tako je, 17-16, drugi gol Senjamina Borića. Benjamin je ovdje pored mene. A vrijeme stoji. Vrijeme stoji, 29-27. Mislim još jedno da je dodavanje. Mislim da je ovo pasivno. Ali vrijeme stoji. Sad je tek vrijeme Bravo, Grahovac. Sad ćemo vam dati gol. Ne, molim te ne, molim te ne. Pa nema razloga da žurimo, nemamo razloga da žurimo. Nemamo razloga da žurimo, nemamo razloga. A zašto 2 minute opet? Pa neću da vjerujem da se ovo dešava, poštovani gledalci. Nemamo razloga da žurimo, 2 minute za Općinu, 17-17, prvo poluvrijeme, smije se Općina, svi se smiju ovdje. Pa nevjerovatno. 17-17, pogledajte. Završeno je prvo poluvrijeme, sa ovim rezultatom Austrija ide na evropsko prvenstvo, ali bolji smo bili, vjerujte mi, najmanje za 3-4 gola u prvom poluvremenu. Sve što su Austrijanci uradili su, što bi rekli, na mišiće, uz pomoć i vjetar u leđa sudaca, cijelo prvo poluvrijeme, 7 isključenja za naš tim. Ovo posljednje zaista je degutantno, nema smisla, ali smo pogriješili. Šteta da je bacio onako onu loptu, imali smo 15-16 sekundi, jedan gol razlike. Mislim da smo trebali igrati do kraja pa pokušati zabiti. Poštovani gledalci Face televizije širom svijeta, još jednom vam želimo dobro večer. Benjamin Burić i Sabahudin Topal Bečirević, prvo poluvrijeme odlučujuće utakmice za plasman na evropsko prvenstvo u Beču, Austrija, Bosna i Hercegovina, 17-17. Čitali smo, vidjeli smo, a imamo i oči, hvala Bogu, uz pomoć poljskih sudaca. Poštovani gledalci, Austrija se održava u životu uz pomoć Mareka Baranovskog i Bogdana Lemanovića. Austrija zapravo drži neriješen rezultat, jer u suprotnom prvo poluvrijeme bi bilo sigurno 4-5 golova razlike za našu reprezentaciju. Kao što sam rekao, mi trebamo da budemo 4 do 5 golova bolji da bi pobjedili večeras ovu utakmicu. To je tako, ali ako moraš paziti da će svaki duel ili duelčić sudija svirati ono vjerovatno ćemo se malo štediti. Čuli smo i našeg selektora Šumana koji kaže pa moramo se pomiriti sa tim da sudije sviraju tako kao što sviraju. To je za mene grozno. To je Alen Općina isključenje. Vidjeli smo u zadnjoj sekundi isključenje. Ne znam ni da je bilo kontakta tu. Ulazimo u utakmicu. Naši malo sada razgovaraju sa sucem da li oni sada uopšte može proraditi savjest. Bosna i Hercegovina gdje ima toliki broj dobrih talenata u svim sportovima, ali sve oko toga ne velja. Idemo, momci. Idemo, 17-17. Neka je sa srećom. Tako da iskreno se nadam da ćemo, jer prva 2 golmana Austrije imali su 3-4 odbrane, a on je u zadnjih 5 minuta skupio toliko. Evo gola. Je li to, da vidimo ko je? Nujić, tako je, njegov 3. gol.
Prvi gol u nastavku, 18-17. Vodi naša reprezentacija. Zabijamo s krila večeras, odlično, vrhunski. Bilo je tako i na početku susreta, evo i sada, negdje od sredine smo prestali davati golove sa krila. Vjerovatno su Austrijanci malo tu više. Bravo! Bravo! Odbrana Grahovca, čini mi se, 5. ili 6. po redu, vrlo važna. I to sa igračem manje. Ovo nam treba. Treba nam raspoložen Grahovac, drugo poluvrijeme. I to sa igračem manje. Volim te, Bosno. Predragović je ponovo unutra, evo Panića, evo Tarabokije. Samo polako, lagano, momci, bez grešaka. Samo lagano. Jer mora se uvući nervoza kod Austrijanaca. Prce, faul je pametno, iskusno. 20 sekundi još. Sad igramo sa igračem manje. Evo sedmerca, bravo Tarabokija. Hvala vam, gost sudac. Konačno i za nas, još da ste podigli ta dva prsta i isključili tog momka Webera sa brojem 28, bilo bi još ljepše. Ovako penal, vrijeme je za pogodak, 18-7. Terzić zabio je sve penale, ja mislim, protiv Španije. Da. Samo da nastavi tako, ajde. Iskusni Mirsad Terzić, imamo šansu. Gol 19-17, 2-0, mini serija naše reprezentacije u Beču. Bravo Mirsade. Prolazi publika, još nisu sjeli na tribine. Dobro su dosadni. Odlična obrana. Cijelo ovo vrijeme. Odlično obrana. Ja mislim da je vrijeme sada za pasivan napad. Diže ruku sudac. 19-18. Sreća. Bravo! Sad je to. Sad to očekujemo. Možda je ipak negdje proradila savjest. Čisto 2 minute. Pogledajte kako je Božović srušio Prceja. Tu isključenje. Imamo opet igrača više. A Božović je jako nervozan. Janko. Žao mi je, ali šta smo mi u prvom poluvremenu sve doživjeli, to je strašno. Ajde sada polako. Čisto isključenje. Samo bez greške napad. Taj ne griješi. Da, Marko Panić. 5. gol majstora. 20-18 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. 5. gol Marka Panića, 34. minut susreta. Mislim da ja isto igra sa 6 igrača trenutno u polju. Evo pogotka Webera, njegov 5. gol, 19-20. A mislim da ne trebamo da igramo ovu 5-1 odbranu kad imamo igrača manje. Jer se jedna Austrija mijenja golmana igrača, tako da igramo opet 6-6. Ne znam zašto idemo na Bilika. Taj nam je momak zabio 2 gola. Ne znam zašto idemo gore na njega da ga čuvamo toliko specijalno. Bar po meni. Važili ponovo 20-20. Novo izjednačenje. Otvorilo se sve na sredini odbrane. Mislim da je Senkov pogriješio sada. Prije krenuo je za pivot. Sve se otvorilo. Ali dobro. Burić je na parketu, Senjamin Burić.
Panić je tu, Tarabokija. I još jednom, šesti pogodak Marka Panića. U životnoj formi. 21-20. Vrlo brzo izjednačenje. Panić, naš Panić, 6 golova. Tarabokija. Pokušao je Prce, ali svidan je faul, nema ništa od gola. Evo kontra napada. Bravo! Kakva odbrana Grahovca! Ma bravo, majstore! Ajde, Graha, sad nastaviti. 21-21 u trenucima kada su Austrijanci mogli doći u vodstvo prvi put nakon onih 5-4. Evo brani Grahovac, ajmo momci, sada gol, molim vas. Ajdemo momci. 21-21. Tarabokija, Prce, Panić, 7 golova, rešeta, buši, radi šta hoće, ali neće moći sam sve do kraja. 22-21. Marko Panić. I naše lopte, idemo u kontru. Ne! Bravo. Idi, penal. 7 metara, bravo. Bravo Buriću, 2 minuta, tako je, napolje. Napolje. 7 metara. Evo sada šanse da opet odemo na iskusni Terzić. Idemo Mirsa de majstore. Imamo igrača više, hoće li pogoditi treći put za +2. Mirsad Terzić, najbolji sportista Bosne i Hercegovine prošle godine, bravo, 23-21 vodi naš tim. Idemo momčine, ne dajte sada, blizu gola, 23-21 vodi naša reprezentacija. 21 minut do kraja utakmice. Imamo igrače. Prce, iskusno, 24-22. Žure Austrijanci, naša klupa je na nogama, svi smo nervozni. Penal, bravo, penal imali sad, 2 minuta, nema. Ne, ovo nisu 2 minuta, ali penal si. Ovo je bilo odbrane 6 metara. Da budemo Sitića. Mogao je pokazati sad. Čisti sedmerac, ovo je bilo, evo vidi, bili ko 6 metara. Mislim da je selektor promijenio golmana, mislim da je Damić sad na golu. Grahovcu možda malo treba par minuta odmora posle ovog gola. Da, sigurno. Mirsad Terzić ne li bi se da uzme tu loptu, ne li bi se da šutira, preuzima odgovornost, onako kapitenski rekao bih. I gol, 25-23. Vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine, nešto više od 19 minuta do kraja. Minuta do kraja. Snage su izjednačene. Austrijanci imaju loptu. Možemo li odbraniti nešto? Evo lopte naše. Ja neću nikad razumjeti. Ja ovo nikad neću shvatiti. Pa nešto će mi biti, poštovani gledalci, vjerujte. Ne trebaju nam ove greške direkt protivniku u ruku, treba smireno igrati. Evo 2 minute sad. Ja ne mogu da Evo 2 minute sigurno.
Ja ne mogu da vjerujem. Senjamin Burić ide van, treba ovo gledati do kraja. Kako se samo žuri, kako se bespotrebno žuri u 2 navrata, sjetit ću se a ovo je bila šansa za 3 gola. I sada smo na 1 i opet igrač manje. Ne mogu da vjerujem. Valjda će se vratiti negdje to do kraja. Drugi put isključenje za tvog brata. Valjda će momci imati toliko nerava, snage do kraja, želju ogromnu imaju. Velika utakmica. Veliku utakmicu gledamo. 25-24. Prazan je gol naše reprezentacije. Tarabokija. Sviran je faul. Opreznije danas Tarabokija. Nije napravio grešaka kao protiv Španije. Puno opreznije igra. Evo i Muhameda Toromanovića unutra. Evo faula. Prce to nekako raznosi iskusno. Imamo igrača manje još minut i 17. Ja mislim da imamo 5 dodavanja na pasu. Šta je ovo sudi? Kartoni kome. 2 minute. Morao na ruci baš. Neće da prlja karton. Novi faul. Mislio si ranije da će skočiti Panić i opaliti tu loptu. Ali dobro, 1 cijeli minut smo im uzeli. Prce kako je prošao, samo Prce. Nevjerovatno. Zašto je faul sviđa? Čisto lopta i Toromanović imao na crtu. Mislim da imamo još jedno dodavanje, samo moramo put odmašati. Da. Prce pokazuje da je dobio udarac u vrat. Dugo to traje, naravno. Dobro, ovo je bilo teško, stvarno. Ovo je teško. Da vidimo šta će Austrija vratiti. Ovaj napad. Prebrzo primam ovoga. Ne! Što se sad došlo? Sedmerac. Terzić. Rukom. Sedmerac. 6 metara diranje igrača, 6 metara. Za sve vas, poštovani gledalci, gledamo pravu dramu. Bilik. Gol. Izjednačenje novo. 25-25. Bilo je 20-20. Odličan gol protiv Bilika. Mislim da će se brzo i Grahovac vratiti na gol. Ja mislim treba nam iskustvo sad na golu. Snage su izjednačene. Malo me brine, ali... Evo sad, da vidimo. Da, izbaci ga napolje, pusti. Razgovor. Ovo je bio hrvački zahod. Pa pogledajte. Pa napolje ga izbaci. Kakav razgovor sada? Šta radite, Rabot? Ja ne mogu da gledam. To je ono što ja govorim cijelo. Kako se ovo loptu direkt protiv? 26-25. Stao je i Panić, nema zapravo tu pravu šansu. Pa toga sam se najviše bojio da ne dođe umora malo.
7 metara, ovo je bilo vrlo iskusno od Senjamina Burića. Vrlo iskusno je ovo bilo. Sad nam treba gol. Ide Terzić opet, za sada je bio nepogrešiv, ali onu loptu ću pamtiti dok se god bude prenosio u rukomet, ona lopta za onaj kontranapad za +3. Ali to se dešava. Iako se ne smije desiti ovako utakmice. Preveliki je ulo, preveliki je ulo. Treba nam sad gol. To! Rutinski. 28-26. Ima još vremena ovo da se stigne. 28-26. 2 gola prednosti za reprezentaciju Austrije. Nema šta da kažem. 29-26. Pobjegla je lopta, vratila mu se. Ali ovo ne smijemo da radimo. Ovdje se urušava igra. Ovdje se polako urušava igra. To mislim da svi oni koji prate rukomet pomalo znaju. Ovo je nedopustivo. Ovo je nedopustivo. Kao si u ovoj utakmici. A ovdje bi sada trebalo da krene sve naopako za Austriju, a da mi sve pogodimo. Evo, jedan napad smo pogodili. 31-27 Burić. 31-27. 10 minuta je do kraja. Moram vam reći da moj gost komentator Benjamin Burić skoro pa i da ne može da komentariše. Vidno je utučen i razočaran sada. Prvo žao mu je što ne može da pomogne ovim momcima, ali ne može da vjeruje da nam se ovo desilo. Zaista... Pa vrhunski mogu reći 35-40 minuta, a onda totalna blokada i totalni raspad igre, što je ono po meni nemoguće, ali evo. Kontranapada i gol. 31-28. Možda je ovo neki početak preokreta. 31-28. Jedan 28. A reditelj ovog prenosa je grozan. Ovo je isključenje. Da, treće. Čisto isključenje. Pa, kako ti kažeš da je čisto, da tu nema šta? Čisto isključenje. Crveni karton. Gubimo duele 1-1 sad. Morali smo biti spremni na ovo. Ja mislim da Austrija ima jednog, eventualno dvojicu beka šutira, to su desni bek Božović i Bilik. Ako se odluči sa 9-10 metara da šuta rijetko. Kada ovo su sve brzi igrači 1-1, mi smo se zato morali spremati upravo za ove situacije. Ovdje ima igrača više, ima napad, nekako... Bravo. Neka i nas malo sreća posluša. Isforsirano je sada, naravno. Jednostavno nije se moglo, vidi se da se izgubilo i snaga tu, desna ruka ne ide. 7 golova, jednog sjajnog igrača. Pa oni samo mogu da pravi sada greške ko mi, da bi mi njih stigli. Nama treba još 5 golova. Za 7 minuta mislim da je to previše. I još ovakvi šutova. Da, oni samo baš nepotrebno, brzo, isforsirano, apsolutno i nažalost ovo je puno vremena u rukometu, ali u sve ono što smo gledali u prvom poluvremenu vratila nam se slika na ovom malom monitoru.
Ne mogu se oteti utisku i neću se nikad oteti utisku da smo slabija reprezentacija od Austrije. Ovčina odličan u ovoj utakmici. Daj Bog da imao još više lopti i on i Vujić i Predragović. Da nismo odustali od ove koncepcije. Je li ovo bilo probijanje? Nije. Ja moram reći da se mora desiti smjena generacije. Ja moram to reći. Zaista neki igrači, pa to se zna više. Mora se desiti smjena generacije. Ne zato što oni nisu dobri, ne zato što oni nisu bili dobri, nego zato što godine i čine svoje i jednostavno ne znam da li smo uopšte u proteklih 3-4 godine našli neke mlade momke 19-20 godina, ja ih ne vidim, ali toliko talenata ima, toliko se radi na tome. Prije par godina smo bili domaćini evropskog prvenstva ili svjetskog i juniorskog, pa gdje su ti momci nestali? Kome smo organizovali to prvenstvo? Upravo je to razlog što mi nemamo mlade igrače, nemamo konkurenciju da se borimo za svoje pozicije, nemamo. Zašto je Srbija vratila se i ide na prvenstvo? Zašto je Crna Gora izbacila Rusiju? Pa nisu oni talentovani i ništa od nas ni bolji, siguran budu. Ovo je rukometna država, ovo je borac bio šampion Evrope prije 40 godina. Ovdje se igra u rukomet, ovdje reprezentaciju treba poslati da igra u rukometne gradove. Ja se slažem sa mnom, i u Doboj, i u Banja Luku, i u Ljubuški, i u Tuzlu i sve, ne treba. Moramo praviti atmosfere. Ne smije, mi smo izgubili prvenstvo u Skenderiji. Upravo radi to. Ja se slažem u potpunosti sa vama. Mi trebamo da otvaramo neke druge vidike. Zašto mi ne bi otišli u Banja Luku da igramo? Zašto ne bi u Ljubuškom da igramo? Ja se igram u Banja Luci, u Ljubuškom i najljepše mi je bilo tamo igrati rukom. Pa tako. Zato što neko misli da neko neće da navija. Hajde da pričamo više otvoreno. Zato što više smo se zabacili u rovove svi. I ne voli ovaj Bosnu, ne voli onaj Bosnu. Svi volimo Bosnu, dajte da igramo taj sport. Izgubili smo 34-32. Nismo trebali izgubiti ovu utakmicu. Nismo trebali izgubiti. Bili smo bolji. Ja moram reći, poštovani gledaoci, da sam razočaran. Zaista mi je teško u ovim trenucima. Moj gost komentator, naš golman Benjamin Burić u ovim trenucima plače. Vi to ne možete da vidite, ali zaista bili smo bolji. Suci su nas uništili prvo poluvrijeme. Nisu nam dali da igramo. Nisu nam dali da pobjegnemo na 4-5 golova razlike. U drugom poluvremenu, kada smo napravili 2 gola razlike, imali smo igrača više i kontru za 3. Previše olako smo neke stvari dozvolili. Zaista olako gubimo. Iz godine u godinu gubimo kvalifikacije, iz godine u godinu imamo iste probleme, hoćemo li putovati, kako ćemo putovati, ko će osigurati sredstva. Pa ova država mora stati iza sporta i iza sportista. Ova država mora stati iza sportista ako se već toliko želimo da radujemo, ako već kao svi volimo da pratimo reprezentaciju, klubove, država, gradovi, kantoni, federacije, Republika Srpska, stanite ljudi za ovih sportista. Pa ova reprezentacija, bar rukometa, ona je, ko što smo to toliko puta rekli, najbosanskija reprezentacija. Niko nikoga ne pita odakle je, ko je i šta je. Dajte više da krenemo. Prođoše nam godine u prazno. Ja znam kad je ovaj Panić debitovao, evo sad je već iskusan igrač. Imamo najbolje golmana koji je proglašen zvanično u Bundesligi. Imamo toliko dobrih igrača, ne možemo da se plasiramo. Strašno. Šteta, jer bili smo bolji u prvom poluvremenu. Šteta zbog naših navijača koji bi došli u Hrvatsku u velikom broju. Naravno, čekati sad opet nove kvalifikacije za svjetsku, one su teže, je li tako? Da. One su teže, tu samo prvi ide direktno. Kroz baraž treba da igra. Šta reći za kraj? Evo, Benjamine, izvoli, šta god ti je na duši, reci. Nemam šta da kažem, stvarno sam previše razočaran. Vjerovao sam da možemo da pobjedimo, međutim, oni 10 minuta, ono je bilo katastrofa nad katastrofom. Ja ne mogu sada pričati, ja nisam tamo bio, to je mnogo teško sada meni. Ali ovako gledajući ovo... Sudje su ipak u prvom poluvremenu odradili jedan prljavi posao, bez obzira.
Dobro, mi smo se izdigli iznad sudija, ali se ne možemo mi izdignuti iznad našeg mentaliteta i našeg igranja, tako. Ovo je ključna riječ sad što si rekao, mentalitet. Ti braniš u Njemačkoj. Kako je moguće da neko tako olako izgubi loptu? Tako olako se prodaju te lopte. Dobro, izgube Njemci loptu, ali se vrate. Ali tako se vrate, da, bravo. Ne prime 4 gola za 3 minute, što je u ovakvoj utakmici se odlučuje na jedan gol, to je nedopustivo. Što se mene tiče, to je moj neki komentar. Šteta.